الله أكبر Sjećate se, mi smo prije Ramazana govorili smo o tome kako zajednice muslimana odstupaju od ajeta koji se nalazi u Allahovu Đelešanu knjizi. I održali smo nekoliko predavanja na tu tematiku. Od večera ćemo krenuti bi idnillahi ta'ala, govorit ćemo o tome kako zajednice muslimana ili države ili umet čitav odstupa od haditha ili sunneta Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Naravno, mi nećemo spomenuti sve ono što odstupa od onoga sa čime je došao poslanik Muhammed a.s., ali ćemo navesti određene primjere koji su najznačajniji da bi bili kako muslimanska zajednica u svakoj zemlji, pogotovo u ovoj zemlji, odstupa od onoga sa čime je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao. Vi se sjećate da smo mi govorili, kada smo govorili tamo kako muslimani odstupaju od ajeta koje je Allah Đelešanu objavio kroz naredbe ili kroz zabrane, da smo govorili tamo kako muslimani danas odstupaju od naredbe koje Allah Đelešanu spominje u Kur'anu o obavljanju, obaveznosti obavljanja namaza. Kako za muškarce, tako i za žene. Jer naime, kako je poznato u šarijatu, kada mladić postane punoljetan šarijatski i kada djevojka postane šarijatski punoljetna, obaveznost joj i njemu i njoj jeste obaveznost onaj obavljanja namaza. Šerijatska punoljetnost, rekli smo u našim predavanjima i to nam je poznato, da nastupa kod momka sa prvom polucijom ili prvim izljevom sjemena ili sperme, a kod djevojčice je to ili djevojke prilikom prve menstruacije. Od toga momenta za njih namaz biva obaveznim. Kada smo komentarisali tamo naredbe, kaže Allah Đelešanu volju namaza, vidjeli smo da muslimanske mase odstupaju od tog imperativa. Večeras bi idnillahi ta'ala govorit ćemo sada malo uže u ovom poglavlju. Govorit ćemo o obavezi koja je propisana po pitanju namaza samo za muškarce, a nije propisana za žene. Govorit ćemo između ostaloga o namazu u džematu. Namazu u džematu, odnosno namazu u džamiji, odnosno namazu u mesdžidu. Pa ćete vidjeti kako muslimani danas odstupaju od ove obaveze. Također ćemo vidjeti da oni koji odstupaju od ove obaveze nisu muslimani. Čisti i čestiti muslimani. Nego su to ljudi koji u sobi nose šta? Munafik. Neko od njih ga nosi u određenoj količini shodno njegovome prisustvu u određenim namazima. Nekoga u potpunosti nema. A nekoga ima u potpunosti. A neko u manjoj količini, neko u većoj količini. Naime, krenut ćemo sa ajetom gdje kaže uzvišeni وَاقِمُوا صَلَاتَ وَاَتُوا الزَّكَاتَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Gdje kaže uzvišeni i obavljajte namaz i dajte zekat. Ovdje nije specifično naređeno s kome i gdje da obavljaš namaz. Obavljaj namaz. Ali odmah nakon toga uzvišeni kaže varkeu marakein. I namaz taj objavljajte sa onima koji ga već obavljaju, odnosno obavljajte ga sa grupom i skupinom ljudi. Ovaj ajet islamski učenjaci uzimaju kao propisanost obaveze obavljanja namaza u džematu. Zatim dolazi sunnet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji je pojasnio ovaj i sve ostale ajete koji su vezani za namaz, a to je da nikada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije izostavio namaz u džematu osim uz opravdan razlog. To je njegova bolest koja je bila u njegovim zadnjim danima njegovog života, ili određena zauzetost sa nečim odsustvom iz Medine, ne obavljaju namaza u samoj Medini. A ako bi bio na putu, obavljao bi namaz sa grupom ashaba u džamatu ili vojnom pohodu, također u džamatu.
I dogodilo im se jedan put, kako navodi Imam Buhari u svome sahihu, da su, kada su bili u pohodu, prespali namaz. Koji namaz? Sabah. Iako je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme zadužio Bilala da ih probudi, pa je Bilal prespao, pa su oni prespali. Pa su uzjahali i zatim su odmah nakon toga sjahali, došli na drugo mjesto i tu su klanjali sabah namaz. Odnosno, morate shvatiti da su Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme se neke stvari događale da bi nama propis ostao jasan. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme bi znao pogriješiti na podni i na ikindi i klanjati podnu dva rekata ili klanjati ikindiju pet rekata. Ne zato što nije, to je Allahovo određenje da bi znali mi propise, jer ćemo biti oni koji ćemo često klanjati ikindiju pet rekata ili dva rekata ili podnu pet ili dva rekata. Jel se događa to vama? Nema čovjeka, osim u kome se Allah smiluje, da nije se dogodilo. Čak se događa imamima, dogodi se imamu i džematu iza njega. I ne znaju da su pet klanjali. Ili samo jedan zna za to. Jer tako je, nije tako. Dakle, događa se. Ali da, ako bi ovo ostalo da se nije dogodilo poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kako bi mi znali, braćo, kako da to popravi? Ili kako da se to popravi? Stoga je opravdano da se u nekim momentima poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dogode određene stvari da bi postalo nama šta? Jasno i dio zakonodavstva kako kad se greška dogodi da se ona šta sanira. Je u redu? Ne dio zakonodavstva greška ili ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaboravio, odnosno da postane nama način kako da se popravi ono kad se nama dogodi. Ako se može razumjeti, bilni naj. Pogledajte, braćo moja draga. Imam Buhari u svome sahihu bilježi hadith. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu, gdje između ostaloga kaže: Arba'u khilali. Men kunne fihi kane munafiqan khalisa. Četiri stvari kod koga se budu našle, taj je čisti munafik. Kane munafikan halisa. Taj je čisti halis, potpuno čisti munafik, nema kod sebe nikakve primjese. Za njega se ne može reći možda jest, možda nije. Opravdati ne opravdati, jok. Munafikan halisa, taj je čisti munafik. Zatim je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nabraja: إذا حدث كذب. إذا حدث كذب. Ovdje paste kako se poslanik sallallahu alejhi ve sellem izrazio. Prva riječ dolazi kao sigatul mubalagha, a druga u običnom izrazu. إذا حدث paste došlo na d teštil. Mogu da kaže da hadete. إذا حد kada mnogo priča kezebe. Ne laže mnogo. Mnogo priča, ali ne slaže mnogo, nego nađe se kod njega šta? Laž, slaže. Nije neko poslani sa kezebe, da mnogo laže, svako zna da laže, nego kezebe, kod njega se šta? Omahni mu se. Slaže. Wa idha wa'ade ahlefe. I kada obeća ahlefe, došlo je poznato, kaže se khilafun, khalifun, suprotnost onoga što je poznato, postoji na terenu. Sušta suprotnost. Ako obeća, znači to što je obećao neće izvršiti. Kao da ništa nije rekao. I ne zna za to. Ni to će da zna za to. Obećanje koje je dao da će ispuniti, izvršiti, jok. Još se ti osjećaš da si ti kriv koji si čuo da će to što je obećao da izvrši. Ovo je druga osobina. Treća, idha ahede, ako bude dao ugovor, kadere,
zabije ti nož u leđa. Dadne ti potpuno povjerenje. Dadne ti znači određeni ugovor, a zatim taj ugovor i povjerenje koje je dobio, ispuni ili ne. Jok, gadere. Ova riječ koja dolazi, to mi ne hane, dolazi u drugom rivajetu. A ako mu se da nešto u povjerenju da izvrši, povjeriš mu neko određenje, povjeriš mu novac, povjeriš mu imetak, povjeriš mu vlast, hane! Prevari! Iznevjeri narod! Iznevjeri Allaha, njegovog poslanika, iznevjeri vjeru! Hain postane! I četvrta, wa idha khasame fajale. Al kaže kada raspravlja ili se svađa sa nekim, fajale. Prelazi granice normalnog, što bi rekli mi, raspravljanja, kulturnog raspravljanja. Nego počne da vrijeća, da psovke ubacuje i tako dalje. Jel vam se ovo događalo čak sa braćom da imate ovakve sporove? Jeste vidi dvojicu kako se svađaju od onih koji se smatruju od vjernika, ali u jeziku jednog ili drugog postoje ružne riječi? Jeste čuli kad to? Jeste li priliku da vidite to? Čak se spominju riječi psovke. Ajna. Ovo je znači opisao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme čovjeka koji je čisti munafik. Kod koga se nađe neke od ovih stvari, kod njega postoji munafiku, kod njega postoji munafiku, postoji munafiku. Da li je čisti? Nije. Kad se budu sve četiri ove stvari obistine kod insana, da postoje kod insana, i uhvatiš čovjeka sa takvim osobinama, znaj dobro da je on šta? Munafik. Dobro, da li će takav moć da se pojavi na sabahu i na jaci? Takav čovjek, da li će moć da se pokaže, da se pojavlja na sabahu i na jaci? Koga se nađe ove četiri osobine, da li kod njega postoji mogućnost da dolazi na sabah i na jaciju? Dođe teško. Nemoguće da dođe. Ili, ako dođe, jednom dođe, tri put ga nema. Ili jednom dođe, jednom ne dođe, ili dva put dođe, dva put ga nema, dva put dođe, šest put ga nema i tako dalje. Ili ga nikako nema na ova dva namaza. A pogotovo sabah namaz, a to ćemo sada, inša Allah, ako budemo sve se sjeti da pojasnimo, da vidimo kako to sve ide. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Muslim u svome sahihu: Inna athqala salati 'ala al-munafiqina salatu al-'isha'i wa salatu al-fajr. Zaista kaže najteža dva namaza munaficima. Obratite pažnju. Jesu jacija i jesu šta? Sama. Najteža dva namaza munaficima. Ovdje Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije rekao da neće nikad doći na sabah i na jaciju. Nego je prikazao tu grupu ljudi da su ta dva namaza njemu najteža. Vi ćete naći ljude kod nas, evo sad u akšamu. Dva safa možda ljudi u akšamu. Je li tako? Subhanallah, radim. Samo dva sata nakon toga jacija dolazi. Nema saf ljudi. Nakša mu mnogo. Na jaciji, op, samo dva sata kasnije. Više od duplo manje ljudi bude prisutni. Dakle, takva dva namaza su veoma teška munaficima. Neće moći dolaziti ustrano na njih. Zatim dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Kada bi oni znali ja'lamune ma fihime, šta se u njima nalazi od nagrada, dolazili bi, kaže, na ta dva namaza, makar habwa pužući. Kada bi oni znali, znači kakva se vrijednost krije u ta dva namaza, u namazu jaci, u namazu sabahskom, dolazili bi na te namaze makar šta? Pužući. Na četiri noge, što bi rekli ima, rukama i nogama, ko kornjača da dolazi. Dolazi mi na taj namaz. Međutim, zbog toga što srce njegovo postoji kod njega, ni munafikluk ili je čitavo, ne može doći na taj namaz. Taj namaz mi je teža. Sve mu se oteža. I ne zvoni mu sat. I nešto se slabo osjeća. I teško mu se raspremiti, pa se obući, teško mu izaći, teško mu auto upaliti.
teško, kiša pada, odmah razlog, teško, zima, snijeg pada, odmah razlog. Milion razloga se nađe. Samo šta? Samo da ne dođe. Jadnik misli da se je on tu opravdao i oprava. Jok, naprotiv, vidjet ćemo samo šta može biti opravdane ako to ne zaboravi. Bilježe Budavud u svome sunenju, ovaj rivajet, bilježima muslim u svome sahiju također, uzijet ćemo oba dvije verzije i ostali. U rivajetu koji je kod Ebu Davuda, dolazi da je Ibn Ummi Mektum, Abdullah Ibn Ummi Mektum. To je, došao je, kaže Allahom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, i rekao, ja Rasulullah, inni ređulun, darirul basar, wa šesiju deri. Kaže Allahom poslaniće, ja sam čovjek koji je slijep. Wa šesiju deri, i kaže, živim u pustinskom dijelu Medine. Nije kod džami odmah. U rivajtu kod imama muslima, wa lejse li qaidun, wa innehu lejse li qaidun, jakuduni ilal mesjidi. Ilal mesjidi. Kaže, ja ne imam nikoga da bi me doveo do džami. U drugim rivajtima, između ostaloga je spomenute i zvijeri koje se nalaze po putevima. Psi, hijene i ostalo. Spomenuo je Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem određene razloge. Kaže, ja sam slijep. Kuća mi je daleko od džamije u pustinskom dijelu Medine. I nemam nikoga da bi mene ovako slijepog doveo iz kuće koja je podalje malo odavde, da me dovedu do džamije. Fehel li ruhsatun en usalije fi bejti. Pa kaže, da li ja imam olakšicu da klanjam, kaže, kod svoje kuće. Razloge spomenuo razloge. A zatim dolazi krovno ono zašto ti dugo spominjam, Allaho posljednje, jeste šta? Mogu li ja na osnovu što sam naveo da ja klanjam kod kuće. Kaže njemu Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, hel tesme'u an-nida'a. Da li, kaže, ti čuješ ezan? Da li ti čuješ, kaže, ezan? Kaže on, na'am, da, kaže, čuje. La ajidu laka rukhsa. Kaže mu Allah poslanik. Onda ja, kaže, za tebe ne vidim da imaš olakšicu. La ajidu laka rukhsa. Ja ne vidim tebi pravo da ti možeš da klanjaš kod kuće da ne dođeš u džamiju. Odnosno, u rivajetu kod imama muslima, pa kaže, farahasa lehu, pa mu je, kaže, odobrio, falemma tawalla da'ahu, odobrio mu je bio. Pa kaže, pa kad se čovjek okrenuo, već malo odmaknuo, da'ahu, hej, odi vam. Pa kaže, hel tesma'ni bis salati, da li, kaže, ti čuješ, kaže, ezan koji poziva na namaz, kaže, nam, pa mu reče, he, eđime. Onda, kaže, se odazovi na ono što se poziva. Braćo moja draga, islamski učenjaci, nakon ovog haditha, niko nije ostao ravnodušan. Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve selleme, nije dozvolio ovome čovjeku da klanja u svojoj kući propisane namaze. Koji je bio slijep, daleko od džamije živjeo, u podaljem dijelu sela ili grada, gdje nema kuća, i nije imao nikoga da ga dovede, jer je slijep, kako će on da dođe bolan do džamije, aj živ bio. Zažmiri i hodaj od svoje kuće do džamije, koliko se vremena treba. I koliko ćeš puta udariti u neki zid, ili ivičnjak, ili neki stup. Zamisli kako tom čovjeku onda treba vremena je koliko mu treba i muke da dođe do džamije. I traži dozvolu, traži. A mi smo danas dozvolu sami sebi dali, jel tako? Dozvolu smo sami sebi, ne pitamo. On ipak došao do Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pitao, mogu?
Pa mu Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije dozvolio da obavlja propisane namaze gdje? U svojoj kući. Naime, braćo moja draga, bilježi Ibn Abi Shejb u svojemu sanefu sa dobrim lancem prenosilaca. Rivajet od Nafi je on od Ibn Omera. Ibn Omer ashab kaže Ibn Omer: إذا فقدنا رجلا في صلاة العشاء والفجر كاجي مي كذا بي كاجي كذا نبي دولازيو نيكو دودي نياتيو إنا سبا كذا نبي دولازيو نيكو دودي نياتيو إنا سبا مي سما كاجي ونمو روجنو مسلي مي سما ونمو شتا ružno mislili. Taj više kod nas nije bio na lijepom mjestu. On je bio od buđenima, od grešnika, od onih koji više nisu gore nego su na najdonjem mjestu. O njem se lijepo ne priča. O njem se priča po lošem i da bude pouka ljudima koji su to od mene živjeli. Ovo je bilo u vremenu ashaba. Kaže Ibn Omer, mi smo, kaže, kada čovjek ne bi dolazio na jaciju na sabah, mi smo, kaže, o njemu šta? Loše mislili. Al zan, kako se spominje vajati u kodi, ružne misli, gotovo, ti si kod nas, na loše mjesto. A od Ebi Umeira, Ibn Malika nam svarija, i vajat bilježi mne šebe također sa dobim lancem prenosilaca. I ovo su najdonje deređe s kojim sam ja ocijenio ove hadite, najdonje ovi rivajete. Kaže ovako, moje amiđe Ensarije su mi, kaže, govorile. Ha? Jer on je zapamtio svoje amiđe koji su bili ashabi. I kaže, meni su moji amiđe ashabi koji su bili sa Allahom poslanikom sa sveme govorile, kaže, ako šta? Ma yashheduha munafiqun. Kaže, neće, kaže, munafik klanjati. Jani, kaže, al-iša val fađer. Neće, kaže, munafik možda klanja, kaže, jaciju i sabah u džamatu. Neće možda klanja jaciju i sabah u džamatu. Braćo, kako je važnost jacije i sabah u džamatu? Ovaj hadith navodi samo Imam Bejheqi u svome djelu Šu'ba l-Iman. Evo ga, ovdje, ja sam dobio. Kopiran dio, samo ovaj što nas zanima. Između ostaloga, dole je muhakik na ovo djelo, kaže, između ostaloga, ređaluhum vathakun. Prenosio ti, kaže, ovoga haditha su šta? Onaj ocijeni kao povjerljivi. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Lenusallije salat al-isha, ruha ili ba'd razi salat al-fajr ili subh fi jama'ati uhibbu ilayya an min an usalliya al-layla." Kaže da klanjam, kaže, sabah u džematu draži mi je nego da, kaže, klanjam čitavu noć na filu kod kući. Da klanjam, kaže, sabah u džematu mi je draže, habbu i lejje, bolje mi je i draže mi je, nego da, kaže, provedem čitavu noć u namazu. Vala enu salije el iša. I da, kaže, da klanjam jaciju u džematu, habbu i lejje mi nenu salije, nista lejli, draže mi je i bolje mi, kaže, nego da, kaže, provedem pola noći u ibadetu. Ovaj rivajet jedino bilježi Bejheqi i Šu'ba l-Iman. Mnogi su ovaj rivajet zapostavili. Kao govor Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo potpomaže drugi rivajet kojeg bilježi u svome dijelu Abdurrazak u svome musannefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Imate sad više verzija ovoga sadržaja rivajeta. Da je Omer jednog dana došao kod jedne žene koja se zvala Šifa bint Abdillah. Tako se zvala Šifa, čerka Abdullahova. Ušao kod nje kod kući i unutra zatekao dva mladića kako spavaju.
Pa je rekao, ma še'nu hadejni, lem ješhada me je salat. Šta je kada sa ovom dvojicom mladića nisu, kaže, sa mnom bili na namazu, ni vajetme na sabahu. Pa kaže žena, oni su, kaže, klanjali, i ovo je bilo, kaže, u Ramazanu. Oni su, kaže, sa ljudima klanjali. Pa su, kaže, došli kući. Pa su, kaže, nastavili klanjati do sabaha. Čitavu noć. Pa su, kaže, klanjali sabah. I zaspali su. A? Dakle, Omer ih nije vidio na sabahu. I čudi se šta je sanja, pa nije došao sabah. Pa na opravdava njih, bili su ta, čitavu. Znači, klanjali su prvo sa ljudima, otišli su, klanjali su jaci. Ako su klanjali travlju, klanjali su travlju, nema veze. Ovo je bilo u Ramazanu. Pa su, kaže, došli kući pa su nastavili da klanjaju, ha? Do sabaha. Čitav noć. Zatim su klanjali sabah i legli su da spavaju. Ovo kad bi danas bilo u ovome umetu ovakvi ljudi, kad bi postavili ovakvi ljudi, o njima bi se, braćo, pričalo i pisalo i bili bi na televiziji, jel tako ili ne bi? Da postoje ljudi da ovako klanjaju, znači jaciju, pa klanjaju još sa narodom, pa onda dođu kući pa klanjaju čitavu noć. Pa onda kod kuće da klanjaju sabah. Makar kod kuće da klanjaju, evo to je. Gdje su to danas? Međutim, šta kaže Omer radijallahu anhu? Kaže li en usallije salat al subhi ili salat al fejri fi džamah ahabu ilije. Kaže da klanjam ja sabah namaz u džamatu, meni je bolje i draže nego da kaže klanjam čitavu noć. Da klanjam sabah u džamatu, draže mi je i bolje mi kaže nego da klanjam šta? Čitavu noć. Ova sad dva rivajeta, pogledajte braćo moje draga. Ova dva rivajeta tumače nama hadis koji nam došao kod mama Tirmizije i ostali. Mi smo o tom govorili, ako sećate, kad smo govorili o teravi namazu. Fa innehu men qame ma'al imani hatta yansarife kutibe lehu qiyamu lejle. Kaže, zaista onaj kaže, koji bude klanjao sa imamom, sve dok imam ne preda selam, odnosno ne završi sa namazom, njemu će, kaže, biti upisano kao da je čitav noć klanjao. Ovaj hadid daje i imami, čitavi sa mimbera i govore ili drže predavanje, da onaj koji bude klanjao teraviju sa imamom, njemu će biti upisano, sve dok imam ne preselami, znači moraš i vitre sa njim, bit će mu, znači, upisano kao da je čitav noć klanjao. Ovo je pobio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu i ovo je pobio Omer radijallahu anhu. Zašto? Jer je rekao, ako bude klanjao sama namaz, bolje mu je nego što čitavu noć klanja. Samo sabah da klanjaš. Jer došao i vajetme da je klanjanje sabah u džematu ravno klanjanju čitave noći. Stoga klanjanje čitave noći nije jednako sabahom. Bolje da spavaš, klanjaš jaciju, imaš kao da si klanjao pola noći. Spava. Dođi na sabah, klanjaš, imaš nagdu kao da si klanjao čitavu noć. Čitavu noć. U rivajetu koje bilježi imam Muslim u svome sahihu, od Abdullaha ibn Mas'uda, kaže Abdullah ibn Mas'ud, kaže da si nas, kaže, vidio, niko nije odstupao, kaže, od namaza u džematu. U vremenu ashaba niko nije odstupao namaza u džematu. Ovdje nije spomenuo na sud samo namaz jaci ili sama, nego od svakoga namaza. Illa munafiqun kad ulime nifaquhu. Osim, kaže, munafiq, za kojeg su već svi znali da je on munafik. On je meni faku, opće poznat kao takav. Djeca pričaju za njega, pa me vidi da je on munafik. Samo takav je odstupao od namaza u džamatu. Možete zamisliti? Kakva je situacija kod njih tada bila? Ili zatim kaže, ili bolestan. Ali kaže, bilo je bolesnika koji su hodali, kaže, između dvojice da bi došli u saf. Ili bolestan.
A kaže, bilo je bolesnika koji su, kaže, hodali između dvojice da bi došli u Saf. Zaključit ćemo sad sa jednim rivajetom kojeg bilježi Ibn Hibban u svome Sahih, bilježi ga Tirmizi u svome, Ibn Mađe u svome Sunenu. Ja sam donio oba dva, da usporedimo malo. Ovaj rivajet bilježi između ostaloga Ibn Hibban u svome Sahihu i ocijenio ga i vjerodostojnim između ostaloga Šuajb an-Nawu. A ocijenio ga također vjerodostojnim Šejh Albani na Sunen Ibn Mađe. Poduži znači ovdje sada opaska ovdje kod Ibn Hibana, govoreći o ovom rivajetu, da li ovo govori Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili govori Ibn Abbas. I da li je Hušejm čuo ili nije čuo na jednom prenosilaca i tako dalje, jer Hakim bilježi ovaj rivajet sa izrazom gdje je Hušejm čuo ovaj rivajet od čovjeka. Gdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem između ostaloga kaže men sami'a nida فَلَمْ يَعْتِي فَلَا صَلَاةَ لَهُ إِلَّا مِنْ عُذْرٍ. Kaže, ko bude čuo ezan, فَلَمْ يَعْتِي. Ovo rivajet kod imama Ibn Mađe. Rivajet kod Ibn Hibana, فَلَمْ يُجِبْ. Pa se ne odazove. U rivajetu kod Mađe, pa ne dođe na namaz. فَلَا صَلَاةَ لَهُ. Taj namaza nema. Illa min udhrin. Osim onaj koji ima šerijetski opravdan razlog. Osim onaj koji ima šerijetski opravdan razlog. Pa se sad šta kaže Ibn Hibban nakon što je naveo ovaj rivajet. Šta kaže? Fi hada al-khabari dalilun an amra nabiy sallallahu alayhi wa sallam بإثيان الجماعة أمر حتم لا ندب إلى ندب. وهم سكاجي دوك وحديث وهم قولوا وحديث وقولي سيسنو رسبوزنا يه دا اونو شتو ناريدو بصاني صلى الله عليه وسلم دا سدولا زو جماعة يسمي كاجي شتا أمر حتم لا ندب يسمي كاجي ناريجيني كوي سمورا يزلجت ندب هوتش نيتش. Pohvali dok ti dođeš. Ako ne dođeš, nikom ništa. Kao što su neki to rekli, kao što su ima nefijskom metrebu. Emnun hatmun, moraš doći. La ne budi, ne odćeš, nećeš. Ako dođeš, dobro je, ako ne dođeš, nikom ništa. Spavaj kod kuće u pidžami, kralja je zabav. Jer imate danas, braću koju u pidžamama klanjaju sabane. U pidžami klanja sabane i opet samo se izvrni. Wallahi, ja se pitam kakva je ta žena koja je takvog muža ima, koji u sebi nosi odlike munafika i koja dozvoli sebi da se sa njim naslađuje. I ne istjera ga iz tog kreveta, iste pidžame vozi. Na zabav džamiju. Kakva je ta žena? Hajdi što je on! Slabi. A šta što si dozvolila da imaš takvog koji se raspada? I to gledaš svojim očima godinama. Godinama. Danima. Danima. Ezahna fihi dhon, kaže Ibn Abbas, mi smo, kaže, u vremenu takvi ljude smatrali loši. A sad, loši mi smatrali. Ako samo dođe, nema ga na sabahu, nema ga na cilju. A, gotovo. A ne, nema ga 30 dana na sabahu, nema ga 365 dana na sabahu. I opet, brat, ja rabbi, i opet daje mu se mjesto. Braćo, islamsku zajednicu vode ljudi danas u ovoj zemlji koje nećete naći na sabahu. Ja znam za slučajeve, tako mi Allah ne dolazi na sabah. Mogu vam imenovat ljude koji mi govore, stanujem u istoj četvrti, klanjam u istoj džami, na sabah ga nema. A dati su mu ključevi, što se kaže, ove vjere u ovoj zemlji. A u ono vrijeme, vremeno sabah su i smatrali takvim i takvim. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam se izjasnio znači da su takvi i takvi. U rivajetu koji je kod Buhari i kod muslima, koji je nastavak na onaj rivajet da znaju šta se krije na ta dva namaza, došli bi, kaže, pružujući, kaže, ovako, dalje poslanik sallallahu alaihi wa sallam.
dođe mi da kaže naredi da se uspostavi namaz i da kaže čovjeka stavim da predvodi ljude, a da sa sobom povedem ljude sa drvljem na svojim ramenima i da zapalim kuće nad njima. Onima koji ne dolazi na namaz. Znači da se prouči jezan, ha. Prouči se i kamet, ha. Klanjaj mujo, suljo, huso. A ti, nakupte drva, hajte sa mnom. Ko nije došao, nema Fuada, nema Sulemana, nema Hasana. Nosi drva dole, zapali kuće nad njima. Neki izgori u požar. Ovo, braćo moja draga, jeste kazna za onoga koji ne dolazi u džemat. Pazite dalje sada, kad govori islamski učenjac o hadisu, kaže nakon onog izreke ove, koji izrekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanu nije rekao, odnosno nije mu poslao objavu, da kaže, ili Džibrila, da popravi ovo što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A uvijek kada bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto rekao, a ne bi bilo kako treba pogođeno, poslao bi Allah dželešanu Džibrila, ili bi im došla objava da ispravi ono što nije pogođeno 100%. Ako se nije ovako da kaže. Jer se događalo šta? Da se Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže nešto, a zatim da se to šta? Posle toga derogira ili pojasni. Rivajet jeste o tome koji govori o posećivanju mezarja. Gdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio musliman da zabrani. Zatim dolazi šta derogacija toga da se dozvoli. Ovo ne može biti njegovim nahođenjem osim šta? Uz objavu koja mu se objavljuje. Nakon ovoga nije došlo ništa da se kaže ne. Ne pali se nad njima kuće. Oni su dobri ljudi. Jeste, nisu došli na jaci, nisu došli na sabah, ali oni su muslimani. Jesu oni muslimani, slažemo se. Ali kazna za takva i takva i takva. Samo zbog čega? Samo zbog toga što ne dolazi na sabah i na jaci i na namaz. Pazite, braćo. Allah dželešanu, odnosno Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zabranio je kažnjavanje životinja vatrom. I kažnjavanje ubijanja vatrom. Ali ovdje u ovom slučaju kaže, dođe mi i poželim da uspostavi namaz i čovjeka koji će klanjati, a da sa mnom izaberem ljude koji će ponijeti drva da zapalimo, kaže, onima koji ne dolaze, kaže, džema da zapalimo nad njima u kuće. Dakle, da ih kazni čime? Vatro. Braćo, ovo nije mala stvar. Ovo je stvar koja je ogromna. Ha? Zatim kaže emrun hatnun la nedbun. Dobro, dalje nećemo čitati. Sad on nabraja ovdje, kaže, ima, kaže, ja ne vidim drugačije. Iščitavao sam sve što je došlo u Kur'anu i sunnetu. Ha? Ibn Hibban ovo govori. Nisam, kaže, našao da opravdanje ovo, ko bude čuo ezan za namaz, a zatim se ne odazove, taj nema namaza osim koji ima opravdan razlog. Kaže, sve sam iščitao. Sve sam što pamtio. Nisam, kaže, našao osim da onaj koji je pod ovim opravdanjem, misli se na onaj, kaže, to je 10 opravdanja. Ako i bude čovjek posjedovo da ne dođe u džemat, spašen. I on navodi sad ovdje na nekoliko stranica te razloge, poglavlja, i za svaki nekoliko hadita. Ja ću vam skratiti ovo, napisao sam ovdje na našem jeziku, samo da vam skratim koji ja su to opravdan, koji je normalno. Prva, kaže on, bolest. Dakle, da je čovjek bolestan pa ne može doći. Opravdan. Postavljanje hrane. Dođe čovjek s posla, ovdje se citira tačno za akšam, kako navodi. Ovo pogotovo ako je neko postio, pa se postavlja hrana ili dođe postavljanje hrana na stolu, na sofri, tek počne, Allahu Ekbar, zauči jezan. Šta će sada radi? Da li da ide u nama, u džamiju ili da jede? Evo ovdje se kaže šta? Ima opravdanje da jede. Ima opravdanje da jede. Kaže zaborav kojeg dovolje čovjek. Ali zaborav on naveo tamo kaže ponekad da zaboravi. Ne znam naši bosanci, kod je zaborav konstanta 365 dana zaboravi na namaz. Zatim dalje kaže četvrto. Velika gojaznost tijela koja ne muča čovjeku kretanje. Vidite kako je šerijat. Ha? Imate ljudi koji su debeli. Ozbiljno govorim, ljudi koji teško se kreću, živi na petom spratu zgrade, nema lifta, treba. Ja znam za jednog brata, Subhanal Alim, braćo moja draga, taj čovjek da se pomne četvrti sprat, to je za njega da uđe u Guinnessovu knjigu rekorda. Ali je, pazite, išao na svaki namaz. Na svaki namaz.
Ali opravdan, opravdan. Shodno, i on navodi za to rivajeta. Zatim kaže, fiziološka potreba, mala ili velika. Nužda znači. Ovo je pod peto. Da čovjek u momentu onaj počne ezan, mora ići da izvrši potrebu. Pogotovo ako je velika potreba, pitan, jel tako? Ne može stiti na ezan. Pogotovo u nas ovdje, proći se ezan, da je kinu, gotovo je ti za kasniju. Strah čovjeka za život ili metak na putu do mesdžida. Znači, ima mafija, ima banda, ima okupacija i tamo vamo, ne smiješ izaći, izađeš, gotovo, ne vraćaš što više. Jaka, oštra, bolna hladnoća. Znači, hladnoća, jaka, zima i tako dalje, čovjek da ne dođe tada opravdano, kada. I navodi rivajete za to. Jaka šteta, štetna kiša, znači kiša kad pada. Isto također rivajete, pa sve on to naveo. Neugodnosti koje predstavljaju bojazan, jaka pomračina. Pomračina znači, jako i strah čovjeka da izađe po takome da voda i tako dalje, to je prvi razlog. Između ostaloga, jedenje bijelog i crnog luka, to je 10. razlog. Da čovjek, recimo, večera, jeo je i ustoji jeo bijeli i crveni luk, frišak. Imalo predanje ovdje na jaci, imam predanje ljudi na jaci. Došli mi jedni kažu, na njemu je sve da odstrani taj neugodni miris. Od raznih parfema, od raznih pasti za zube ili peperminta i ostalo. Ali je kaže isto također, jer je kaže obaveza doći, a zabranjeno je ne doći. Zbog ovoga. Da li je ovo na stepenu tahrima ili ime kruha? Rasprava. Većina kaže da je na stepenu tahrima, da ne dolazi. A oni koji sve kod ne dolazi, kada mi ostalo, ali je obaveza na njim da ostrani koliko god može taj neugodni miris, da ga otkloni sa nekim preparatima, da bi opet prisustao namazu. Mi ćemo nastaviti na ovu tematiku, inša Allah, za tamo našem sljedećem druženju, kudu kao lihada. Vas tamo fi govora hadiva, da kumak ima neko da... Allahu akbar!